Gigatron i Tesla u akciji, idemo u 12 sela u Srbiji da usrećemo 12 familija. Delimo frižidere, veš mašine i male kućne aparate. Podeli osmeh. Hteli bi da usrećemo jednu familiju za uskršnje praznike, da li imate neki predlog? Imam. Mislim da se žena zove Rada Savić. Selo Vladimirovac, Tesla i Gigatron u akciji, podeli osmeh i evo stigli smo kod gospođe Rade da usrećemo nju i njenu familiju sa veš mašinom i jednim kućnim aparatom. Gospođa Rade, dobar dan. Gigatron i Tesla u akciji, podeli osmeh i evo. Toliku sreću da imate, toliku sreću. Hvala puno. Familija Savković, doneli smo sreću, veš mašina, mali kućni aparat, pegla u ovom slučaju, Gigatron i Tesla u akciji, podeli osmeh.